Još u vreme one velike socijalističke federativne republike Jugoslavije, Požarevac je uz Maribor bio grad sa najvećim brojem automobila po glavi stanovnika. Naravno, trebalo je sav taj saobraćaj dobro regulisati. Takva je situacija i danas. A za regulaciju saobraćaja je u jednom gradu poput Požarevca neophodna je i takozvana signalizacija. Pre svega neophodni su semafori. Nov semafor nikao je ovih dana na raskrsnici ulica Partizanske i Dunavske na putu za Zabelu i naravno ovaj semafor je tekako dobro došao, ne bi li se saobraćaj u gradu što bolje regulisao. Evo nas u prilici da porazgovaramo sa čovekom iz Direkcije za izgradnju grada Požarevca, gospodinom Bato Zdravkovićem. Gospodine Zdravkoviću, pod budnim okom direkcije postavljaju se semafori ovde, da kažemo koliko je stajao ovaj moderan semafor i preko potreban. Putem javne nabavke dobili smo izvođača radova i cifra je bila u okviru planiranih sredstava, a to je oko 5 miliona dinara, uključujući i PDV. Da kažemo našim gledalcima, ovo je prvi, čini mi se, u nizu semafora koje tek treba postaviti u gradu, kao što je Požarevac. Rekoh ja na početku, kome su preko potrebni? Da, prvo moram da naglasim da direkcija ne radi ništa samo inicijativno. Da je odluka da se baš na ovoj lokaciji postavi semafor došla je u zajedničkoj saradnji sa saobraćajnom policijom i komisijom za saobraćaj grada Požarevca. Statistički je pokazano da je ovo jedna od raskrsnica gde najviše ima saobraćajnih nesreća, pa smo se zato opredelili za nju. Definitivno, možda bi trebalo više da se uradi, ali budžet je takav da dozvoljava godišnje bar jednu raskrsnicu da uradimo. I kažem da se orijentacijona vrednost semaforizacije raskrsnica kreće oko 5 miliona po raskrsnici. Sljedeća raskrsnica koju ćemo uraditi je raskrsnica kod Vukarađić škole. Isto je tu statistički pokazano da ima dosta saobraćajnih udesa. A osim toga i škola je tu. Da, bome, i blizina škole. Ove godine, 2013. uradili smo projektnu dokumentaciju. Sada ćemo poći ka izradi papirologije, tako da mislim odmah po prvim danima u 2014. godini da ćemo krenuti sa izradom semaforizacije te raskrsnice. Mi globalno kao direkcija krećemo u rešenje saobraćajne regulacije, bilo da se radi semaforizacija, bilo da se rade kružni tokovi, kao što smo počeli sa bulevarom, on je bio urgentan. Znači, naveo sam ovu raskrsnicu Dunavska Partizanska, radit će se raskrsnica, semaforizacija kod škole Vukarađić, to sam naveo. Sljedeće što ćemo raditi je kružni tok na kraju ulice Čede Vasovića, ugao Čede Vasovića Industrijske, ali ćemo zato krenuti u 2014. godini i sa velikim remontom, to jest modernizacijom postojećih semafora, jer su oni stari više decenija, oprema se često kvari, teško se nalaze rezervni delovi, tako da ćemo prvo krenuti sa najkritičnijim semaforom, a to je u Tabačkoj čarši, pa onda kod suda, bivšeg SDK i tako redom.